Dobrodošli u veliki kviz opšte kulture. Pred vama je čak 50 zanimljivih pitanja iz različitih oblasti. Da li ste spremni za izazov? Krećemo sa prvim pitanjem. Srećno! U kom filmu glavni lik nije pas? Poli. Koja od navedenih država ne pripada zemljama Beneluksa? Nemačka. Koji je broj čuvene stanice iz filma Harry Potter? Devet i 3/4. Kralj je mrtav ili u terminologiji šaha? Šahmat. Koja boja se ne nalazi na zastavi Italije? Plava. Koji simbol predstavlja dvojnost u prirodi? Yin i Yang. Koja država nema izlaz na Jadransko more? Grčka. Pesmu Sreća pevao je duet koji su činili Oliver Dragojević i G-Boni. Koji je međunarodni pozivni broj za Bosnu i Hercegovinu? Tri 87. Koje godine je osnovan Facebook? (2004) Kako se zvala francuska nacionalna heroina koja je spaljena na lomači tokom stogodišnjeg rata? Jovanka Orleanka. U kojoj zemlji se nalaze Nazca linije? Peru. Koja pesma nije iz Disneyevog crtanog filma Mala sirena? Reflection. Koja država je prva pretrpela napad nacističke Nemačke 1. septembra 1939. što je označilo početak Drugog svetskog rata? Poljska. Na kom planinskom vencu se nalazi najviši vrh na svetu? Napišite u komentaru. Ako uživate u kvizu, podržite kanal jednim klikom na dugme. Spremni za nastavak? Pred nama je novih 15 pitanja. Koji borilački sport nije uvršten u Olimpijske igre? Aikido. Interpunkcijski znak koji se stavlja na mesto izostavljenog slova naziva se apostrof.
Farad je jedinica u SI sistemu, koja meri električni kapacitet. Glavna junakinja filma Osmi putnik zove se Ellen Ripley. Kako se zove nauka koja proučava pečurke? Mikologija. Iz kog romana je lik po imenu Holden Caulfield? Lovac u žitu. Matematički niz koji se primećuje i u prirodi, u kojem je svaki član zbir prethodna dva, naziva se Fibonaccijev niz. Koje godine je počeo da se emituje TV kviz Slagalica? – 1993. Ko u originalu izvodi pesmu Što te nema, čiji je tekst napisao Aleksa Šantić, davne 1897. Jadranka Stojaković. Kako se zvao konj Aleksandra Velikog? Bukefal. Kako se zovu verni prijatelji komandanta Marka? Žalosna sova i blaf. Šta ne podrazumeva pojam asocijacija? Poređenje. Kako se zove nauka koja proučava zemljinu prošlost na osnovu fosila? Paleontologija. Koja je druga boja osim crvene u naslovu romana francuskog književnika Stendala? Crna. Koje godine je rođen Zdravko Čolić? – 1951. Ako ste stigli dovde, već ste pokazali zavidno znanje. Sada sledi pravi izazov. Pred nama je poslednjih 20 pitanja, a ona su ujedno i najteža u ovom kvizu. Kako se zvao kapetan Titanika? Edward Smith. Muzika sa kog albuma Riblje čorbe je korišćena u prvom delu Besne kože? Buvlja pijaca. Kako se naziva filozofski koncept koji pokušava da objasni vezu između uzroka i posledice? Kauzalnost. U filmovima Munje, Zaboravljeni, drug crni u narodno-oslobodilačkoj borbi, igrao je Boris Milivojević. Olandska ostrva su Finski arhipelag.
Kako se zove ostrvo u Indijskom okeanu na kome živi izolovana etnička grupa koja odbija kontakt sa modernom civilizacijom? Severni Sentinel. Ko igra Freddija Mercurya u biografskom filmu Bohemska rapsodija? Rami Malek. U kom veku je živeo Nostradamus? Šesnaestom. Koja država je 1893. prva omogućila ženama pravo glasa? Novi Zeland. Ko je napisao roman Seljačka buna? August Šenoa. Najviši vodopad na svetu pod nazivom Anđeoski vodopad nalazi se u Venecueli. Lik kog američkog predsjednika se ne nalazi isklesan u planini Rushmore? Woodrow Wilson. Kako se zove mitsko čudovište sa telom lava i glavom kandžama i krilima orla? Grifon. Ko je igrao glavnu ulogu u filmu Ben Hur? Charlton Heston. Kako se zove 120 km dug zid, sagrađen početkom 2. veka, koji deli britansko ostrvo na 2 dela? Hadrianov zid. Ko je napisao roman Petkana? Ljiljana Habjanović-Đurović. Koji je kvadratni koren broja 324? Osamnaest. Gde se odvija radnja romana Besnilo Borislava Pekića? Na aerodromu. Kako se naziva prelazak supstance iz čvrstog direktno u gasovito stanje? Sublimacija. Instrument napravljen od metala koji se koristi u simfonijskim orkestrima i za meditativne kupke. Gong. Stigli smo do kraja. Napišite u komentarima koliko ste imali tačnih odgovora. Vidimo se u novim kvizovima.